jednoj poljani obavio je poglavnik pregled prisutnih postrojbi. Vrijeme odmora lijepo su iskoristili ustaše vojničari. Iznenada je zaorila pjesma i odbilo se hrvatsko kolo. Na ulicama Velike Gorice svatko nastoji da se što više približi svome poglavniku. Oproštaj Velike Gorice od poglavnika. Na putu prema Turopolju. Jedna zapreka koja se u tren oka uklanja. U željezničkoj postaji Turopolje. Posjet jednom bunkeru.